Pa dobro, možemo polako da krenemo. Već nam se veliki broj učesnika priključio, ostali će onda u hodu da ne čekamo više. Dobar dan svima, pozdrav iz Francusko-srpske privredne komore. Moje ime je Nina Robović. Želim vam dobrodošlicu na današnji webinar koji organizujemo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje na temu programi zapošljavanja i finansijske podrške kompanijama. Najpre najlepše hvala Nacionalnoj službi za zapošljavanje na inicijativi za organizaciju ovog događaja. Današnji webinar je zapravo organizacija 12 stranih privrednih udruženja u Srbiji. I eto, prosto želim sad svima meni je prosto pripala čast da se svima zahvalim i da pozdravim sve učesnike ispred Francusko-srpske, Nemačko-srpske, Švajcarsko-srpske privredne komore, komore italijansko-srpskih privrednika, holandsko-srpske, belgijsko-srpske poslovne asocijacije, slovenačkog i hrvatskog poslovnog kluba, helenskog privrednog udruženja, kanadsko-srpskog poslovnog udruženja, kao i japanske i nordijske poslovne alijanse. Zaista nam je drago što imamo veliki broj učesnika, što ste se odazvali u velikom broju i verujemo da će kolege iz Nacionalne službe za zapošljavanje na najbolji način predstaviti svoje aktualne programe i prosto da će odgovoriti na vaše očekivanja. Što se tiče naših današnjih govornika, ispred Nacionalne službe za zapošljavanje tu su kolege Ilija Knežević i koleginica Biljana Žižić. Oni će nam se ubrzo predstaviti. Što se tiče samih nekih instrukcija vezano za sam tok webinara, dakle, slobodno postavljajte pitanja u delu Q&A ili chat. Kolege iz Nacionalne službe za zapošljavanje će nakon svoje prezentacije odgovarati na pitanja. Svakako ćemo pratiti i gledat ćemo prosto da na sva pitanja i odgovorimo. Eto, toliko sa moje strane, ja ne bih dužila više. Prepuštam reč kolegama iz Nacionalne službe za zapošljavanje da počnu prezentaciju. Dobar dan svima ispred Nacionalne službe za zapošljavanje. Prvo da se zahvalim domaćinu na organizaciji ovog webinara i da se zahvalim i na našoj prethodnoj dobroj saradnji i na svim budućim saradnjama na kojima ćemo zajedno raditi. Evo, mi ćemo danas ukratko, ja se nadam da se vidi, ukratko predstaviti programe i mere Nacionalne službe za zapošljavanje koje se sprovode u ovoj 2022. godini. Evo, samo na početku možemo reći da je osnovna uloga Nacionalne službe povezivanje poslodavaca i nezaposlenih lica na tržištu rada. Ono što Nacionalna služba može da pomogne poslodavcima jeste da što lakše dođu do adekvatne radne snage na tržištu rada i isto tako tražiocima zaposlenja, odnosno nezaposlenim licima, da se pripreme za tržište rada i da se zaposle na odgovarajuće i adekvatno radno mjesto. Svoju nacionalna služba, ono što pruža poslodavcima jeste i oglašavanje svojih radnih pozicija. To je besplatno kao i sve ostale usluge koje nacionalna služba pruža, a oglašavanje može biti ili na našem sajtu ili na oglasnim tablama u svim filijalama na teritoriji čitave Republike Srbije ili u našoj nedeljnoj publikaciji Poslovi. Sad ćemo vam predstaviti javne pozive, odnosno konkurse koji su raspisani u 2022. godini. Svi javni pozivi su raspisani 31. januara ove godine, dostupni su na našem web sajtu u elektronskoj formi publikacije Poslovi, zatim u svim filijalama Nacionalne službe za zapošljavanje i na društvenoj mreži LinkedIn na kojoj je Nacionalna služba od skoro ima svoj profil, tako da možete i na njoj da pratite aktuelna dešavanja koja se dešavaju u nacionalnoj službi. Ono što je važno za skoro sve javne pozive da su oni otvoreni tokom čitave godine, odnosno do 30. novembra 2022. godine, a konkursi koji se odnose na zapošljavanje osoba sa invaliditetom su dostupni tokom čitave godine. Izuzetak jesu jedino javni radovi i program samozapošljavanja koji su oročeni na mjesec, odnosno 2, koliko traje prijavljivanje za učešće na tim javnim pozivima. Ja ću vam na početku predstaviti mjere koje se tiču dodatnog obrazovanja i obuka i njih možemo da podijelimo u 2 dijela. Prvi dio je, kako se popularno kaže, sticanje prvog radnog iskustva
i drugi dio jesu obuke, odnosno sticanje praktičnih znanja i vještina kod poslodavca. Sticanje prvog radnog iskustva u stvari predstavlja prvo zaposlenje lica koja izlaze iz sistema formalnog obrazovanja i koji stiču određenu kvalifikaciju, bez obzira da li je to treći nivo kvalifikacije ili 7. nivo ili koji god već nivo lice ima nakon završetka formalnog sistema obrazovanja. U tu svrhu imamo 3 javna poziva raspisana. Prvi jeste javni poziv za mjeru stručne prakse, drugi je za pripravnike sa srednjim obrazovanjem i treći je za pripravnike sa visokim obrazovanjem. Ono što je, da kažem, isto, odnosno cilj sva 3 javna poziva jeste da se lice osposobi za samostalan rad u struci kako bi odradio, da kažemo, svoj pripravnički staž, odnosno stekao uslov da polaže stručni ispit kada je to predviđeno zakonom, odnosno pravilnikom o organizaciji i sistematizaciji poslova kod poslodavca. Što se tiče mjere stručne prakse, u nju se uključuju lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, imaju najmanje 3. nivo kvalifikacija i nemaju radnog iskustva u struci, odnosno nemaju dovoljno radnog iskustva u struci da bi obavili pripravnički staž ili stekli uslov da polažu stručni ispit. Prioritet za uključivanje kako u ovu, tako i sve mjere koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje imaju osobe sa invaliditetom i Romi. Sama mjera se realizuje kod poslodavaca koji pripadaju privatnom sektoru i to je prioritet, iako u ovoj mjeri postoji mogućnost da se u program uključe i lica koja će se stručno osposobljavati u javnom sektoru i to u oblastima zdravstva, obrazovanja, socijalne zaštite i pravosuđa. Sama mjera se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa, odnosno u skladu sa Zakonom o radu. Ovdje poslodavac i lice potpisuju ugovor o stručnom osposobljavanju. Prvo, nakon toga se potpisuje ugovor između Nacionalne službe i poslodavca i na kraju između Nacionalne službe i lica. Trajanje ove mjere je najduže do 12 mjeseci, međutim samo traje, odnosno najduže 12 mjeseci je finansiranje Nacionalne službe za zapošljavanje, a samo trajanje zavisi od toga da li je stručno osposobljavanje u skladu sa zakonom, kada je definisano u zakonu trajanje stručnog osposobljavanja ili je u skladu sa aktom o organizaciji i sistematizaciji poslova kod poslodavca i tada je uobičajeno trajanje 6, 9 ili 12 mjeseci u zavisnosti od nivoa kvalifikacije koje lice ima i naravno radnog mjesta na kojem će se to lice osposobljavati. Za vrijeme trajanja stručne prakse licima se na mjesečnom nivou isplaćuje novčana pomoć i troškovi prevoza, dakle u zbirnom iznosu od 22.000, 24 ili 27.000 dinara koja zavisi od nivoa kvalifikacije lica i vrši se obračun i uplata doprinosa u slučaju povrede na radu i profesionalne bolesti u skladu sa zakonom. Ono što je generalno, ajde da kažem, uslov za sve naše mjere i njihovu realizaciju, to je da poslodavci u zakonskim rokovima izmiruju porez na zarade i doprinose za obavezno socijalno osiguranje za svoje zaposlene, da nisu bili u blokadi kod Narodne banke Srbije u poslednjih 6 mjeseci duže od 30 dana i da izmiruju, odnosno izmirili su sve obaveze prema nacionalnoj službi ukoliko smo imali neke ugovore sa poslodavcem. Što se tiče ove mjere i sljedeća 2 javna poziva, odnosno pripravništvo, ono što je važno za njih da kažemo jeste da poslodavac mora imati zaposlenog mentora koji će to lice osposobiti i uvesti u rad na konkretnom radnom mjestu i mora imati program osposobljavanja. Program osposobljavanja je ostavljen da poslodavac može u slobodnoj formi da sastavi, dakle nema nikakve, da kažemo, šablona ili bilo šta po kojem bi moralo da se radi. Jednostavno poslodavac će taj program osposobljavanja sam sastaviti i po mjesecima navesti šta je to što će lice, zašto će se lice osposobljavati na mjesečnom nivou. Drugi javni poziv jeste dakle za nezaposlene sa srednjim obrazovanjem. Isti cilj kao i kod stručne prakse. Razlika između ovog i prethodne stručne prakse jeste radni odnos. Dakle, u ovoj mjeri lica potpisuju ugovor o radu sa poslodavcem, bez obzira da li je to ugovor na određeno ili neodređeno vrijeme.
Što se tiče ciljne grupe, ovdje se uključuju lica koja imaju do 30 godina starosti i nalaze se na evidenciji nacionalne službe duže od 6 mjeseci, osobe sa invaliditetom i Romi i lica koja imaju ili su imala kategoriju mladih u domskom smještaju, hraniteljskim i starateljskim porodicama. Dakle, ona je namijenjena isključivo kod poslodavaca iz privatnog sektora, kao što sam rekao, uz zasnivanje radnog odnosa i njeno trajanje, odnosno finansiranje je maksimalno do 6 mjeseci. Što se tiče financija, za navedeno trajanje do 6 mjeseci, nacionalna služba poslodavcu refundira neto minimalnu zaradu lica i na nju obračunate poreze i doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Što se tiče trećeg poziva, to je dakle za mlade sa visokim, pripravništvo za mlade sa visokim obrazovanjem. Ovdje se uključuju lica sa najmanje 6. nivom kvalifikacija, odnosno lica koji imaju najmanje završeno visoko 3-godišnje obrazovanje, nemaju radnog iskustva u struci, odnosno nemaju dovoljno radnog iskustva za obavljanje pripravničkog staža, odnosno polaganje stručnog ispita, imaju do 30 godina starosti i imaju prosječnu ocjenu najmanje 8 na prethodno završenim nivoima studija. Ono što je ovdje kod ovih ciljnih grupa važno jeste da zadnja 2 kriterijuma ne važe za osobe sa invaliditetom i za pripadnike romske nacionalne manjine. Isto je dakle namijenjen za poslodavce iz privatnog sektora isključivo i ovdje isto također zasnivanje radnog odnosa koji može biti na određeno ili neodređeno vrijeme. Samo trajanje je maksimalno dakle do 12 mjeseci, a zavisi od toga kako se sprovodi, da li u skladu sa zakonom ili u skladu sa aktom o organizaciji i sistematizaciji poslova kod poslodavca i dakle 9 mjeseci je za lice sa 6. nivom kvalifikacija ili 180 bodova i 12 mjeseci za lica sa najmanje 6. nivom kvalifikacija i 240 bodova. Što se tiče financija, poslodavcu se refundira neto minimalna zarada lica uvećana za 20% i na to naravno obračunati pripadajući porez i doprinosi za obavezno socijalno osiguranje. To bi bio dio koji se tiče, ajde kažemo, sticanja prvog radnog iskustva. Sljedeća 2 javna poziva jesu mjera sticanja praktičnih znanja i drugi jeste obuka na zahtjev poslodavca. Samo sticanje praktičnih znanja i vještina znači neposredan rad lica na konkretnom poslu kod poslodavca i samim tim sticanje tih znanja i vještina i on se realizuje kroz program, da kažemo, sticanja praktičnih znanja koji traje 3 mjeseca. Taj program je također ostavljen u slobodnoj formi, dakle poslodavac ga popunjava u zavisnosti od svog akta o organizaciji i sistematizaciji poslova i onoga čemu će to lice biti naučeno na konkretnom radnom mjestu. U ovu mjeru se uključuju lica iz 2 kategorije. Prva je lica bez završene srednje škole, odnosno lica koja nemaju kvalifikacije, pri čemu tu ubrajamo i lica koja su završila funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih koje nacionalna služba sprovodi zajedno sa Ministarstvom prosvete ili lica sa srednjim obrazovanjem koja se na evidenciji nalaze duže od 12 mjeseci, odnosno to je kategorija dugoročno nezaposlenih lica, bez obzira na njihovu stečenu kvalifikaciju u formalnom sistemu obrazovanja i radno iskustvo koje su imali u prethodnom radu. Što se tiče financija, poslodavcu se na mjesečnom nivou refundira neto minimalna zarada lica i obračunat, odnosno pripadajući porez i doprinosi za obavezno socijalno osiguranje. Mjera je isto namijenjena poslodavcima kod privatnog sektora isključivo, a ono što postoji kod ove mjere jesu 2 modaliteta. Dakle, to su ukoliko se sa licem zaključi radni odnos na određeno vrijeme, poslodavac ima dobija financije za 3 mjeseca koliko traje sam program sticanja praktičnih znanja i vještina i pri tome ima obavezu da lice zadrži u radnom odnosu još 3 mjeseca, a ukoliko na samom početku za lice zasnuje radi odnos na neodređeno vrijeme ili u toku ova 3 mjeseca programa sticanja praktičnih znanja također sa lice zasnuje radni odnos na neodređeno vrijeme, poslodavac ima pravo da nakon ta 3 mjeseca samog programa dobije financije za još 3 mjeseca, dakle ukupno 6 mjeseci finansiranja od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, ali samim tim i njegova obaveza je da nakon tog perioda finansiranja lice
zadrži u radnom odnosu još 6 mjeseci. Za ovaj program je isto važno da poslodavac ima instruktora koji će to lice uvesti u posao i dakle taj program koji sam već rekao, koji je bukvalno u skladu sa aktom organizacije i sistematizacije poslova, odnosno sa zadacima koje će lice na tom konkretnom radnom mjestu raditi. I sljedeći javni poziv jeste obuka na zahtjev poslodavca. Ova sama mjera podrazumijeva učešće u finansiranju obuke, odnosno u troškovima obuke poslodavca koji će lice obučiti za rad na konkretnom radnom mjestu kod sebe, kada na evidenciji nemamo lica koja odgovaraju poslodavcu sa traženim znanjima i vještinama potrebnim za rad na konkretnom radnom mjestu. U ovu mjeru se uključuju lica bez obzira na stepen stručne spreme, odnosno nivo kvalifikacije, koja nemaju adekvatna znanja. Što se tiče samog finansiranja, poslodavcu nacionalna služba učestvuje u finansiranju troškova obuke do 170.000 dinara po polazniku. To je maksimalni iznos koji nacionalna služba finansira i on je adekvatan za 6 mjeseci obuke. Uz javni poziv na našem sajtu objavljeni su i takozvani standardi nivoa obuke, jer su obuke, da kažem, podijeljene po vrsti, složenosti i drugim elementima, tako da obuke imamo od 1. do 6. nivoa i tu su i navedeni praktične obuke koje smo mi i do sada imali i finansirali poslodavcima, tako da te obuke možete pogledati u tim standardima i vidjeti otprilike koji su to sve nivoji i koje su sve vrste obuka koje smo do sad sprovodili. Samom nezaposlenom polazniku obuke isplaćuje se na mjesečnom nivou novčana pomoć od 20.000 dinara, sredstva za troškove prevoza i vrši se obračun i uplata doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Što se tiče osoba sa invaliditetom, ovdje u ovoj mjeri je dozvoljeno da obuke mogu da sprovode i preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, koji mogu biti ili u privatnom ili u državnom vlasništvu i u ovom slučaju osobe sa invaliditetom u skladu sa zakonom dobiju novčanu pomoć u visini 20% minimalne zarade, sredstva za troškove prevoza kao i za pratioca ukoliko je isti potreban u visini neoporezivog iznosa, ali također mogu dobiti i veći iznos ukoliko je on povoljniji za njega, koji se daje i ostalim nezaposlenim licima, polaznicima obuke. Namijenjena je dakle isključivo poslodavcima iz privatnog sektora, traje najduže do 6 mjeseci obuka, odnosno 960 časova i nakon toga poslodavac je u obavezi da zasnuje radni odnos na nebitno određeno ili neodređeno vrijeme sa najmanje 50% polaznika koji su uspješno završili obuku. Nakon toga njegova obaveza je da lica u radnom odnosu zadrži najkraće 6 mjeseci od datuma zasnivanja radnog odnosa. Ono što isto ovdje bitno jeste da poslodavac ima plan obuke po kojem će to lice uvesti na konkretno radno mjesto, da ima instruktora koji će ga obučavati i da ima prostorne materijale i tehničke uslove u kojima će to lice boraviti i učiti za rad na konkretnom radnom mjestu. Evo, ja bih sad dao koleginici riječ da nastavi, pa ću na kraju još nešto kratko reći, pa poslije toga idemo na pitanja. Dobar dan svima i od mene. Ja ću vam nešto više reći o javnom pozivu poslodavcima za dodjelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih. Ova subvencija se dodeljuje poslodavcima koji pripadaju privatnom sektoru, isplaćuje se u jednokratnom iznosu, a radi zapošljavanje nezaposlenih lica sa evidencije nezaposlenih i to koji pripadaju sljedećim kategorijama: mladi do 30 godina starosti, bez završenog srednjeg obrazovanja, mladi u domskom smještaju, hraniteljskim i starateljskim porodicama, stariji od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, radno sposobni korisnici novčane socijalne pomoći, nezaposleni koji su duže od 12 mjeseci na evidenciji i žrtve porodičnog nasilja.
Nacionalna služba prati realizaciju ugovorne obaveze 12 mjeseci. To znači, ukoliko se odobri subvencija, zasniva se radni odnos sa licem na neodređeno vreme, s tim što nacionalna služba prati realizaciju 12 mjeseci. Prati na taj način što se prati da su izmirene sve obaveze prema licu u pogledu doprinosa za obavezno socijalno osiguranje. Međutim, lice može da napusti poslodavca, odnosno ukoliko poslodavac nije zadovoljan sa licem, također može da raskine radni odnos, s tim što je u obavezi da zaposli zamenu lica u roku od 30 dana od dana prestanka radnog odnosa, s tim da mora da ispuni iste ove kategorije uslove, odnosno u skladu sa javnim pozivom. Pre nego što kažem nešto više o iznosima, da napomenem da poslodavac sam može da izabere lice koje bi zaposlio ili ukoliko nema lice, onda u saradnji sa našom kućom može da izvrši izbor lica. Visina subvencije je određena stepenom razvijenosti jedinice lokalne samouprave. Tako da je 200.000 dinara u prvoj i drugoj grupi razvijenosti, 225.000 dinara u trećoj grupi razvijenosti jedinice lokalne samouprave i 250.000 dinara za četvrtu grupu i devastirana područja. Svi ovi iznosi se uvećavaju za 20% i iznose 240, 270 i 300.000 dinara po licu, ali ako pripadaju jednoj od sljedećih kategorija: osobe sa invaliditetom, radno sposobno korisnici novčane socijalne pomoći, mladi u domskom smještaju, hraniteljskim i starateljskim porodicama i žrtve porodičnog nasilja. Vrlo bitno je napomenuti da se zahtev podnosi prema mestu rada lica, što znači da može biti sedište u jednom mestu, da ima organizacionu jedinicu u drugom mestu, pa tamo gde se to lice zapošljava, tamo se zahtev i podnosi našoj filijali. Također, javni poziv traje do 30. novembra ove godine i poslodavac može u toku godine više zahteva da podnese, sve u zavisnosti i od njegovih potreba za zapošljavanje. U roku od 30 dana od podnetog zahteva se obrađuje zahtev, odnosno dobija se povratna informacija da li su ispunjeni uslovi ili nisu. Donosi se odluka o odobravanju subvencije, sve u zavisnosti od financijskih sredstava sa kojima mi raspolažemo. Tako da može da se desi da se ispune predviđeni uslovi, ali da u tom momentu taj poslodavac nije mogao da bude obuhvaćen odlukom našom, ali to ne znači da automatski je isključen. Ukoliko se obezbede dodatna financijska sredstva, poslodavac će biti obavešten ako se donese pozitivna odluka. Ono što je još bitno da naglasim kod ovog javnog poziva, što važi i za druge, to je da prilikom zaključivanja ugovora je potrebno dostaviti sredstva obezbeđenja ugovornih obaveza. Ta sredstva su menica ukoliko su odobrena sredstva u visini do 3 miliona dinara, a ako su odobrena sredstva u visini većoj od 3 miliona dinara, onda se dostavlja bankarska garancija. Evo toliko o ovom javnom pozivu. Ono što želim da napomenem je također da je nacionalna služba ove godine, kao i prethodnih godina, raspisala javni konkurs za organizovanje i sprovođenje javnih radova. Međutim, on je završen 15. marta, tako da ukoliko ima neko od poslodavaca koji je zainteresovan za ovakvu vrstu podrške, može da se obrati našim filijalama na području cele Republike Srbije, zato što se javni radovi organizuju i na lokalnom nivou u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave, tako da će tamo dobiti više informacija o javnim radovima. Također imamo i jedan javni poziv, činjenica je da on nije namenjen poslodavcima, ali eto ukoliko nekog poznaje od nezaposlenih lica koji žele da samostalno pokrenu biznis, mogu da se obrate
Nama do kraja marta ima otvoren javni poziv nezaposlenima za pokretanje samostalne djelatnosti i dodeljujemo subvenciju u iznosu od 300.000, odnosno 330.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom. Također ugovorna obaveza traje 12 mjeseci, tako da ukoliko ima zainteresovanih, slobodno mogu da se obrate u najbližim organizacionim jedinicama naše kuće. Također hoću da naglasim isto vezano za sve javne pozive, sve možete naći na našem sajtu. Znači i tekst javnog poziva i ovu uredbu o stepenu razvijenosti jedinice lokalne samouprave, zahteve sa biznis planom, također ima i spisak delatnosti koje ne subvencionišemo kod ovog malo pre javnog poziva namenjenog poslodavcima, tako da tu ili u najbližim organizacionim jedinicama može da se dobiju sve neophodne informacije. Ja ću još da kolegi, prepustim da još kaže nešto oko osoba sa invaliditetom. Evo ja ću još ukratko reći za osobe sa invaliditetom. Svi znamo da u skladu sa zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom svi privredni subjekti imaju obavezu zapošljavanja osoba sa invaliditetom čim imaju preko 20 zaposlenih i samim tim i kvota koja se ispunjava. I naravno da tu postoje različiti modaliteti ispunjavanja te obaveze, ali naravno svi znamo da je pogotovo za tu kategoriju nezaposlenih koji imaju neku invaliditeta jeste najefikasniji način njihovo zapošljavanje, odnosno radno angažovanje kako bi s tim mogli da prevaziđu sve svoje probleme. S tim u vezi Nacionalna služba svake godine ima 2 javna konkursa koja objavljuje i koji važe u toku čitave godine, dakle bukvalno od 1. januara do 31. decembra. Prvi jeste javni konkurs za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. Ona se realizuje kod poslodavca, odnosno svakog pravnog i fizičkog lica, nezavisno od pravnog oblika i načina finansiranja, koje u obavljanju ekonomske djelatnosti učestvuju u proizvodnji i prometu robe ili pružanju usluga na tržištu. Ja sam morao da pročitam onako kako i piše ovde, jednostavno takva je definicija u zakonu, ali jednostavno ovu mjeru mogu da koriste bukvalno svi poslodavci registrovani na teritoriji Republike Srbije. Ono što je bitno jeste da se zasniva radni odnos na neodređeno vrijeme i da Nacionalna služba prati realizaciju ugovorne obaveze 12 mjeseci, odnosno u toku tih 12 mjeseci Nacionalna služba u stvari pruža i finansijsku podršku poslodavcu, a ta finansijska podrška se podrazumijeva subvenciju zarade koja na mjesečnom nivou iznosi 75% ukupnih troškova zarade koja uključuju dakle i neto i pripadajuće doprinose za obavezno socijalno osiguranje, ali ne više od iznosa minimalne zarade utvrđene u skladu sa propisima, dakle na mjesečnom nivou. I drugi javni poziv jeste, to su takozvane mere podrške i one se odnose isključivo na osobe sa invaliditetom koje imaju drugi stepen procenjene radne sposobnosti. To su 2 mjere. Prva jeste radna asistencija i druga je prilagođavanje radnog mjesta, odnosno to su osobe kojima je potrebna dodatna podrška da bi oni mogli da uđu uopšte u rad. S jedne strane to je dakle radna asistencija, poslodavac će lice koje ima već zaposleno ili koje će zaposliti odrediti da pruža stručnu podršku osobi sa invaliditetom na radnom mjestu. Dakle, da li će to biti puno radno vrijeme, pola radnog vremena ili koliko god već, to zavisi od poslodavca koji će to definisati sa tim zaposlenim licem. A druga mjera jeste prilagođavanje radnog mjesta i to je refundacija primerenih troškova koje je potrebno, koje će nastati da bi to lice moglo da se zaposli kod poslodavca. To je kao ovdje ko što je navedeno, dakle tehničko i tehnološko opremanje radnog mjesta, sredstva za rad, prostora itd. Da li je to rampa za invalide koje mogu da dođu do radnog prostora, da li su to neki specifični, da kažem, stolica, računar ili bilo šta drugo što je potrebno osobi sa invaliditetom da bi mogla da se radno angažuje i da bi mogla da radi na konkretnom radnom mjestu. Što se tiče finansija, za prvi program, odnosno za radnu
asistenciju, refundiraju se troškovi isplaćene zarade, srazmjerno broju sati pružene stručne podrške osobi sa invaliditetom u odnosu na mjesečni fond radnih sati. Zato sam i rekao da zavisi koliko će to lice biti angažovano na radnoj asistenciji, da li puno radno vrijeme, pola radnog vremena, trećinu radnog vremena ili bilo šta. I ta refundacija ide do 50.000 dinara mjesečno u neto iznosu i plus pripadajući porezi i doprinosi za obavezno socijalno osiguranje. I drugi dio, to su znači troškovi prilagođavanja, oni se refundiraju u jednokratnom iznosu do 400.000 dinara i oni naravno zavise od troškova koji će nastati, odnosno od stvarnih, ajde kažem, računa koje će poslodavci podnijeti i na osnovu kojih će se imati uvid koliko su stvarni troškovi prilagođavanja radnog mjesta. Još na kraju evo, možemo ukratko samo reći da se svi zahtjevi za učešće u svim našim mjerama mogu podnijeti ili direktno u filijalama Nacionalne službe za zapošljavanje, neposredno ili putem pošte ili elektronskim putem na mailove naših filijala koji se nalaze na našem sajtu. I još jednu informaciju, ajde to smo svima rekli, iz godine u godinu se smanjuje, ajde kažem, broj papira, da ne bi bila ona famozna rečenica fali još jedan papir. Svake godine smanjujemo obim dokumentacije koja se podnosi za učešće u mjerama aktivne politike zapošljavanja, tako da je sve manji broj papira uopšte potreban da bi se učestvovalo i Nacionalna služba većinu uslova koje poslodavac treba da ispuni sada već može da provjerava preko službenih evidencija, da li je to Poreska uprava, CROSO ili nešto treće, tako da i sa te strane pokušavamo da pomognemo poslodavcima da bukvalno sa zahtjevom i još jednim ili dva papira završe sve što je neophodno da bi mogli da učestvuju u našim mjerama. Eto, toliko što se tiče same prezentacije, tako da sad možemo preći i na pitanja. Ja ću da pogledam u chatu šta ima od pitanja, pa ćemo onda odgovarati jedno po jedno. Da, pitanje je da li možemo dobiti tu prezentaciju na mail. Naravno, posle završetka ovog webinara, prezentaciju ćemo dostaviti domaćinu, tako da on može svim poslodavcima da distribuira prezentaciju. Da li kod programa pripravništva za pripravnike sa visokim obrazovanjem poslodavac može sam vršiti izbor kog kandidata će primiti? Naravno, kao što je malo prije rekla koleginica, za sve programe važi isto pravilo. Ukoliko poslodavac ima svoje lice, on za to lice može da konkuriše, samo to lice mora ispuniti ove uslove koje smo naveli. Dakle, kod pripravnika sa visokim obrazovanjem da je mlađi od 30 godina, da ima prosjek 8, odnosno to su osnovni uslovi, i da se prijavi naravno na evidenciju ukoliko nije na evidenciji nezaposlenih. Ukoliko nemate kandidata, naravno da ćemo zajedno sa vašim, da kažem, osnovnim zahtjevima na evidenciji pronaći lice koje bi moglo kod vas da zasnuje radni odnos. Da li poslodavac koji je iz Beograda može primiti po programu pripravništva lice koje je prijavljeno na NSZ-u drugog grada? Naravno, isto nema nikakvih problema. Lice, bez obzira gdje je prijavljeno, može u drugom gradu da bude primljeno po bilo kojoj mjeri aktivne politike zapošljavanja. Sljedeće pitanje, da li poslodavci podnose zahtjev filijali NSZ-a po mjestu sedišta poslodavca? Ovdje znači zavisi gdje će to lice, od mjere zavisi prije svega, ali i od toga da li će lice koje angažuje biti angažovano u sjedištu poslodavca ili eventualno u izdvojenom drugom, da kažem, gradu, odnosno drugoj organizacionoj jedinici. Ako je, na primjer, sjedište poslodavca u Beogradu, a želi da angažuje lice u Nišu, onda će taj zahtjev podnijeti našoj filijali Niš, s obzirom da će lice biti angažovano u Nišu. Sljedeće pitanje. Dobar dan svima, ispred Klet Edu Trening centra. Mi organizujemo programe iz mehatronike za zaposlene proizvodnih kompanija. Posebno bih pozdravila Iliju, hvala, sa kojim imam veliko zadovoljstvo da se lično upoznam početkom 2020. godine. Naši klijenti kompanije PepsiCo, Neoplanta, Galeb, Grup, Grundfos, Elrad, Gruner i Coca-Cola su povukle sredstva Nacionalne službe za zapošljavanje po javnom pozivu
za zaposlenog u 2020. i 2021. Interesovanje ovih kompanija je veliko kada se planira objavljivanje ovog poziva u tekućoj godini. Veliki pozdrav i za vas i za sve u Kletu. Nismo još raspisali ovaj javni poziv zbog toga što su izmijenjena pravila vezana za horizontalnu pomoć, tako da se očekuje u toku izmjena uredbe koja definiše sam ovaj javni poziv, a koja je u nadležnosti Ministarstva za rad i zapošljavanje, tako da se nadamo da će brzo biti izmijenjena uredba i da ćemo onda brzo moći i taj javni poziv da raspišemo. Sljedeće pitanje, znači ne znamo još tačno kada će biti, ali nadam se da će biti brzo raspisan javni poziv. Da li postoji limit u pogledu broja lica koja mogu biti angažovana kod poslodavaca na osnovu navedenih programa? To možete pogledati u svakom pozivu pojedinačno. Kod nekih postoji limit, kod nekih ne postoji limit. Naprimjer, kod stručne prakse i pripravnika postoji limit, tako da svi poslodavci koji imaju do 5 zaposlenih mogu angažovati jedno lice, od 5 do 15 2 lica, preko 15 to je 20% lica od ukupnog broja zaposlenih kod poslodavca. Kod sticanja praktičnih znanja i obuke na zahtjev poslodavca tog ograničenja, na primjer, nema. Kod, evo koleginica će reći Kod javnog poziva za zapošljavanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih na jednog zaposlenog, kod poslodavca može da se odobri maksimalno 5 lica. Međutim, opet moram da naglasim da mnogo zavisi i od raspoloživih financijskih sredstava, odnosno raspoređenih kvota po filijalama. To također mnogo utiče na broj odobrenih subvencija poslodavcu. Samo da pogledam i u Q&A ima nešto. Pitanje, poštovani, da li se može primijeniti odredba člana 21 Zakona o porezu na dohodak građana ukoliko je lice koje nema radni staž u Srbiji, ali ima radni staž u inostranstvu, Mađarska, lice ima mađarsko i srpsko državljanstvo. Ova odredba se odnosi na oslobađanje poreza, a potom i doprinosa za socijalno osiguranje, a odnosi se na lice koja se zaposle od 1.3.2022. godine. Unapred hvala na odgovoru. Pa, ova olakšica koju pominjete, znači ona je regulisana i zakonom o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, a Poreska uprava je nadležna za sprovođenje ovih olakšica. Tako da je najbolje da se obratite Poreskoj upravi radi dobijanja preciznih informacija o tome. To je možda ono što eventualno nismo još pomenuli u prezentaciji, da se dosta naših mjera može i kombinovati. Tako da je to najbolje kada u filijali podnesete zahtjev, možete tada i u našoj filijali se interesovati i dobiti informaciju da li se neka od mjera može kombinovati. To sam možda propustio na kraju da kažem, posebno kod osoba sa invaliditetom koji imaju drugi stepen procijenjene radne sposobnosti. Na primjer, kod njih se mogu sve tri mjere posljednje koje sam pričao kombinovati, dakle i subvencija zarade, i radni asistent i prilagođavanje radnog mjesta. Tako da je to nešto što je jako dobra mogućnost za poslodavce da mogu da i osposobe to radno mjesto i da dobiju zaradu za radnog asistenta, kao i da učestvujemo u zaradi lica sa invaliditetom koje zaposlite. Još jedno pitanje, prijava za prvu platu ide u elektronskom obliku ili treba lično da se navrati do NSZ? Što se tiče moje prve plate, nemamo još nikakve informacije što se tiče programa u 2022. godini. Po iskustvu iz prethodne 2 godine, ona kreće tek u drugoj polovini godine, dakle tamo avgust, septembar, ako eventualno bude i ove godine, pretpostavljam da će biti isti tajming. Što se tiče same prijave, ići će vjerovatno u istom obliku elektronskom, bez bilo kakve, sve će biti u elektronskom, i prijava poslodavaca, i prijava lica, i povezivanje, nakon toga ugovaranje i sve redom. Mislim da više ne vidim pitanja. Aha, evo ovdje. U kom
Samo sekundu. Dobro. Sljedeće pitanje, na koji način poslodavac naglašava da konkuriše za prijem konkretnog lica prijavljenog na NSZ? Pretpostavljam da mislite kad podnesete zahtjev, vi možete i na samom zahtjevu dodatnim informacijama napisati da već imate poznato lice koje želite da angažujete kroz tu mjeru, tako da nije nikakav problem da navedete njegove podatke, ako je on saglasan, njegov matični broj, ime i prezime. Naši saradnici u filijali će provjeriti da li lice ispunjava uslovi, to je to, nema nikakvih. Sljedeće pitanje, da li mjere važe isključivo za zapošljavanje u Srbiji ili je moguće ostvariti saradnju i ukoliko poslodavac ima otvorena radna mjesta u inostranstvu? Ove mjere važe isključivo na teritoriji Republike Srbije. Sljedeće pitanje, u kom roku NSZ vrši refundaciju neto zarade? Bukvalno u roku, refundacije se vrše na mjesečnom nivou. Čim poslodavac podnese zahtjev, refundacija se vrši za par dana. Dakle, poslodavac je u skladu sa ugovorom i u obavezi da odmah nakon isplate zarade i pripadajućih poreza i doprinosa dostavi nacionalnoj službi zahtjev za refundaciju. Bukvalno posle dan, 2, 3 se vrši refundacija i to je to. Da li možete ostaviti vaše kontakte ako ćemo imati još neka pitanja? Možemo, mi ćemo kontakt proslijediti Nini zajedno sa prezentacijom, tako da nije nikakav problem da postavite pitanja i nakon završetka webinara. Mislim da trenutno nema više pitanja. Pa dobro, ukoliko nema više pitanja, onda možemo polako i da zatvaramo webinar. Da se zahvalim svakako još jednom i kolegama iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Hvala svim našim partnerima, stranim privrednim komorama, hvala svim učesnicima. Dakle, prezentaciju ćemo proslijediti svim komorama, onda će posle komore proslijediti svojim učesnicima, svojim članicama. Tako da, eto, toliko od nas. Još jednom hvala svima na učešću i eto, vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala Pozdrav svima. puno, prijatno.